Kapije Željezare zvanično su otvorene 23. februara ove godine, nakon što je Elektroprivreda Crne Gore imovinu te kompanije za 20 miliona eura otkupila od turske kompanije Toščelik. U nastavku jutarnjeg programa čućemo više i o aktivnostima ove fabrike, a naš gost ovoga jutra je Marko Perunović, predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore, Elektroprivreda Željezare Nikšić. Pardon, Marko. Dobro jutro i dobrošli. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav za gledalce jutarnjeg programa. Evo, kao što smo rekli, 15. februara je potpisan ugovor sa turskom kompanijom. Nakon toga, kao što sam rekao, najavi 23. februara je Željezara počela zvanično sa radom. Kako ste vi zadovoljni dosadašnjom dinamikom razvoja? Tako je, znači 15. februara je potpisan kupoprodajni ugovor i na taj način preuzeta imovina Nikšićke Željezare od strane Elektroprivrede, naše matične kompanije. I 8 dana nakon toga, pošto je postojala ta klauzula u ugovoru, mi svi zajedno sa zaposlenima smo ušli u kompleks Željezare. Kao što znate, Željezara, koja je nekad bila, ajde da kažemo, najveći crnogorski gigant, u svakom smislu i osnova ekonomije i privrede, je kompanija koja je posle 70 godina svoga rada, odnosno, bolje rečeno, u zadnjih 30 godina, sistematski uništavan. Mi smo jednostavno ušli u jedan kompleks koji je, ajde da ne kažem, razoren do kraja, ali jako, jako zapušten posle svih tih neuspješnih privatizacija i rada na način u kome smo svi upoznati. Jednostavno smo se uhvatili u koštac sa velikim izazovom. Stanje u samom kompleksu je bilo dosta, da kažemo, zabrinjavajuće. Veliki broj zapuštenih hala, osnovne stvari, osnovni elementi rada, mi jednostavno nismo ni to zatekli. Međutim, velika energija radnika koji su svo to vrijeme protesta i svo vrijeme, da kažem, preuzimanja kompleksa Željezare bili fokusirani da uz pomoć, naravno, odbora direktora Elektroprivrede i našeg gradonačelnika, gospodina Kovačevića, izguraju tu ideju. Na kraju smo uspjeli i ta energija koja postoji kod ljudi još uvijek, a nadamo se da će postojati u narednom periodu, jeste nešto što nas je dovelo do značajnog napretka u ovih, ajde da kažemo, 70 kalendarskih, a boga mi nešto oko 50 radnih dana, što nije malo. Ako vi imate kompleks od 700.000 kvadratnih metara u okviru kruga Željezare, plus nekih 350 do 400.000 van kruga Željezare, ako imate 230 ili 240 hiljada kvadratnih metara hala koje su u jako zapuštenom stanju, onda znate da je posao koji treba obaviti tamo da bi se to dovelo na, da kažemo, zelenu granu ili da bi to ozdravilo, da je taj posao ogroman. Energija je velika, proces rada je uspostavljen, znamo šta su nam prioriteti, tako da sa ovim početnim periodom smo mi kao uprava Željezare, naš odbor direktora i izvršni direktor kompanije, gospodin Manojlović, smo jako, jako zadovoljni onim što je do sada učinjeno. Prvo što rađeno jeste to raščišćavanje, odnosno priprema tih hala koji su... Tako je, to nije samo priprema hala, nego je raščišćavanje radničkog kruga, ovog kruga Željezare. Pazite, to izgleda zanemarljivo, međutim, kad vidite koliki je posao samo sa hortikulturom tam, treba oporaviti svo to rastinje, treba to dovesti u red, da liči na nešto. Zapuštenost u zadnjih 30 godina je bila katastrofalna. Eto, idemo stepenicu po stepenicu, parcijalno radimo i poslovne zgrade, neke hale smo već doveli kako tako u funkciju, i uz prvu solarnu elektranu koju smo počeli raditi u prošlog mjeseca i evo taj krovni njen dio kompletirati, kao i pripreme nekih radionica su osnovne stvari koje su urađene u ovom periodu. Mislim, ovoga što ste rekli, vidljivo da je potreban veliki broj radnika. To je očigledno. Pa znate kako, toliki kompleks jednostavno zahtjeva ogroman broj radnika. Mi smo preuzeli 229 ljudi koji su
učestvovali u ovom pomenutom periodu, u zadnjih godinu ili godinu i pol dana preuzimanje kompanije. Preuzeli smo još 16 radnika Toš Čelika. Zaposleni je jedan mali broj ljudi, nešto oko 10 u novom menadžmentu. Tako da mi pričamo oko 250 zaposlenih radnika Željezare na tolikom kompleksu. 250 ljudi zaposlenih zvuči puno, nije lako obezbijediti ni zarade za te radnike, međutim, radi se o ogromnom prostoru i ogromnom poslu, tako da sam siguran da nama treba značajan broj radnika u budućem periodu, novih radnika. Evo, kad ste pomenuli obezbeđivanje plata, naravno prosječna plata je 700 eura, najavljeno je, kao što ste i rekli, i proizvodnje sopstvenih proizvoda. Da. U skladu sa našom zakonskom regulativom, koeficijentima rada zaposlenih i zakona o radu i svim tim koeficijentima što je radila naša i pravna služba i advokatska pomoć, jeste prosječna plata je oko 700 eura i ono što je naš cilj jeste da se u što kraćem periodu osamostalimo i budemo u mogućnosti da sve te zarade i obaveze prema državi isfinansiramo iz sopstvenih resursa. Naši proizvodi, prvi proizvodi naravno koji će se, nadamo se, već sledeće nedelje pojaviti, jesu nešto što je podrška našem energetskom sistemu. Naime, mi smo napravili krovni dio te prve elektrane na hali Vučionice koja je 1,66 MW instalisane snage, nego to je samo prvi dio tog procesa, jer imamo i zemljani dio elektrane da kompletiramo i da tu elektranu priključimo na mrežu, što su drugi dio poslova. Ono što će biti naš prvi proizvod, kao što smo i rekli u našem biznis planu, jesu metalne konstrukcije koje će nam služiti za solarne elektrane na zemljanim terenima. Jedan od dijelova našeg biznis plana jeste izgradnja 5-6 MW elektrana na zemlji. Zato će nam trebati metalne konstrukcije, metalni nosači koje ćemo sami raditi i ne samo što ćemo raditi to za naše potrebe, nego eto to će biti jedan proizvod koji će u ovoj eri izgradnje solarnih elektrana, mi se nadamo, biti konkurentan i cijenom i kvalitetom na tržištu Crne Gore, a nadamo se u budućnosti i u regionu. Ali se međutim podrazumijeva i otvaranje logističkog centra u vašu hali Vučionice? Pa dobro, to nije naš proizvod, da to je jedan od projekata koji mi pokušavamo da izguramo. Imamo već jednu duboku fazu pregovora sa našim potencijalnim partnerom. Naš dio posla smo mi uradili vezano za sanaciju krova i postavljanje solarne elektrane na krovu Vučionice. Ono što je takođe dio posla koji mi trebamo kompletirati da bi tu halu mogli potpuno staviti u funkciju za našeg potencijalnog partnera, jeste uklanjanje opasnog otpada koji se nalazi u toj hali. I ja se nadam da ćemo u narednom periodu, u narednih 7-10 dana, i raspisati javni poziv za uklanjanje tog otpada, čime bi mi stvorili prostor da se ta hala dovede u punu funkciju u nekom budućem periodu. Potencijalni partner radi na projektu. Evo, imamo baš informacije od zadnjih par dana. Ima jednu grčku kompaniju koja radi taj dio projektovanja, tako da je i on uslovljen njihovim radom i nadamo se da će u narednih mjesec do dva dana da ćemo imati jasnije rezultate šta i kako dalje. Gospodine Perunović, u ovakvom neformalnom razgovoru ste rekli da je veliko interesovanje ne samo u regionu, već i šire za Željezaru i nakon toliko godina. Tako je u našem neformalnom razgovoru pred sami početak emisije, ja sam to pomenuo, jer toliki broj kompanija koje nas kontaktiraju, potencijalnih partnera, kako iz našeg grada, tako iz Crne Gore, iz čitavog regiona, je jako, jako veliki. Znamo svi šta je Željezara značila. Nekad pokušat ćemo svim silama da je vratimo na staze stare slave. Koliko ćemo u tome uspjeti, ne znam, ali mi smo veliki optimisti da znamo. Da, evo, i predstavnici ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Crnoj Gori su posjetili EPCG Željezaru Nikšić. Da li je bilo nekih razgovora možda o potencijalnoj saradnji sa američkim investitorima ili, kao što ste rekli, ostaje još da se vidi?
Upravo što rekao ste, to je bio jedan, ajde da kažemo, jedna posjeta u smislu tog prvog screeninga situacije u Željezari. Naši američki, ajde da kažemo, partneri su pokazali veliku zainteresovanost da oni kao ambasada preporuče svojim investitorima da u Željezari postoji veliki potencijal i nadamo se da u nekom periodu možda budemo imali nekog američkog partnera u krugu Željezara. Vi ste već par puta odgovorili na ovo pitanje, ali zbog naših gledalaca, kako kompanija stoji po pitanju društvene odgovornosti? Pa, po pitanju društvene odgovornosti u smislu, ajde da kažemo, ja tu društvenu odgovornost gledam prvenstveno prema našim radnicima. U današnje vrijeme, ajde da kažemo, pomalo je riskantan proces gdje vi preuzimate uz imovinu kompanije i te ljude koji su bili zaposleni, koji su se borili za svoju egzistenciju u prethodnih godinu i pol dana, a Boga mi u prethodnom periodu rada u Toščeliku nisam siguran da su bili tretirani na jedan pravi način u smislu njihovih radničkih prava i tako dalje. Spona prije svega sa našom matičnom kompanijom i spona sa opštinom Nikšić i gradonačelnikom gospodinom Kovačevićem jeste nešto što nama garantuje ne samo održivost u smislu ekonomije i financija same kompanije, nego tu jednu združenu djelatnost i u smislu socijalnog rada u okviru čitave jedne zajednice. Pokušavamo koliko smo u mogućnosti da doniramo kako Crveni krst, tako neke druge organizacije. Međutim, još uvijek se nismo na pravi način finansijski osamostalili i nadamo se da će ovi početni koraci u tim pravcima biti mnogo uspješniji u narednom periodu. Gospodine Perunoviću, za kraj još samo biznis plan za naredni period. Vi ste već neke planove najavili, ali da li ima još nešto što nismo... Ima dosta toga. Izuzev onoga što još jednom ponavljam, znači počeli smo sa tim da budemo podrška našem energetskom sektoru i to je osnova u pokretanju našeg biznis plana. Međutim, metaloprerada je nešto što u budućem periodu mora predstavljati osnovu rada Željezare. Imamo veliki broj pilot projekata koje bismo mogli implementirati u okviru kruga Željezare. Evo, pomenut ću liniju za sandvič panele, liniju za armaturne mreže. U komunikaciji smo sa potencijalnim investitorima koji bi mogli pokrenuti i baznu proizvodnju u Čeličani i u Kovačnici, jer to su pod broj 1 velike, velike investicije, a pod broj 2 mi smo se ugovorom obavezali da u narednih 5 godina u skladu sa zakonskom regulativom mi kao državna kompanija ne možemo pokrenuti proces bazne proizvodnje. Tako da je jako puno potencijalnih projekata, ja se nadam da će neki od njih u vrlo kratkom periodu biti implementirani, što će opet dovesti do samoodrživosti u finansijskom smislu naše kompanije. Potrebno je vremena i strpljenja, da kažem. Naravno, ajde da kažemo, krenite da napravite kuću od 100 kvadrata, pa ćete potrošiti pola godine ili čak i više od toga, a kamoli vratiti kompleks od 1 milion kvadrata u funkciju i dovesti ga na održivost, samoodrživost. Gospodine Perunoviću, hvala vam puno što ste bili gost ovog jutra. Hvala i vama. Svako dobro.